Krajem prošle godine stvoreni su preduslovi za korišćenje novih IPARD sredstava, pa je našim poljoprivrednicima pružena mogućnost da sa 39 miliona eura Europske unije unaprijede svoje kapacitete. Predstavnik Europske komisije Liam Breslin kazao je na predstavljanju rezultata prvog javnog poziva da je nekoliko puta boravio u Crnoj Gori, čijim je poljoprivrednim potencijalima impresioniran, te da bi trebalo iskoristiti sve mogućnosti IPARD-a. Ne želim da vratim ništa Briselu. Želim da potpuno iskoristite ovih 39 miliona koji mogu donijeti veliku korist Crnoj Gori. Mislim da je Crna Gora na pravom putu da sve uradi kako treba. U vladi kažu da je za ovu vrstu pomoći zainteresovan ogroman broj poljoprivrednika. Na prvi javni poziv za bespovratnu podršku investicijama u poljoprivredna gazdinstva pristiglo čak 389 zahtjeva za planirane investicije u iznosu od oko 27 miliona eura. Svojevremeno, Hrvatska je za dva poziva imala 40 zahtjeva. Makedonija za tri poziva oko 140 zahtjeva, a Turska također za tri poziva imala je svega 10 zahtjeva. Najveći broj aplikacija stigao je iz sjevernog dijela Crne Gore, 221 zahtjev ili 57%. Ukupan iznos novca za prvi javni poziv je 10 miliona i 720.000 eura, a financijska podrška sastoji se od 75% evropskih sredstava i 25% iz budžeta Crne Gore namijenjenih za investicije od 10 do 500.000 eura. Bespovratna podrška će iznositi 60% vrijednosti prihvatljivog iznosa investicije, odnosno 65% za nosioce poljoprivrednih gazdinstava koji su mlađi od 40 godina, a za poljoprivredna gazdinstva koja su locirana na nadmorskoj visini iznad 600 metara nadmorske visine, bespovratna podrška će iznositi čak 70%. Odluka o dodjeli sredstava podrške i ugovaranju bit će donijeta nakon kontrole svih zahtjeva, bodovanja i rangiranja onih koji uspješno prođu administrativnu i terensku kontrolu. Iz vlade podsjećaju da je u toku realizacija drugog javnog poziva za podršku preradi i da se zahtjevi mogu predavati do 16. jula ove godine.